U Srbiji se poslednjih godina sve više govori o e-računima i digitalizaciji pravnih lica. Usvajanjem zakona o elektronskom dokumentu krajem 2017. godine, elektronski računi su u potpunosti izjednačeni sa papirnim računima. Očekuju se zakonske izmene u narednom periodu prema kojima će svi privrednici poslovati na ovaj način, što će doprineti njihovom rastu, razvoju i poboljšanju njihove konkurentnosti na tržištu. Pravi elektronski račun, pored samog PDF-a, sadrži, odnosno mora sadržati i strukturni oblik takvog dokumenta, odnosno XML oblik. I upravo razmenom takvih dokumenata dolazimo do svih benefita elektronskog poslovanja, gde se na taj način sami dokumenti mogu automatski učitavati, odnosno knjižiti. Nije neophodno više manuelno prekucavanje tih dokumenata, kasnije i arhivirati u elektronskoj formi, ali pored toga ono što je jako bitno jeste da se takvi dokumenti u kompletnom delu prate, u smislu vodi se evidencija šta se sa njima dešava, u smislu da li su zaista oni poslati, da li su oni dostavljeni i preuzeti od strane samih kupaca. Kontinuirana edukacija omogućava pravnim licima da prate zakonske izmene koje su već stupile na snagu, kao i obavezu elektronske razmene elektronskih računa i drugih finansijskih dokumenata od naredne godine. Pored same edukacije o razmeni elektronskih računa, pominjemo i deo koji je vezan za GDPR, odnosno zaštitu ličnih podataka. Još uvek sva pravna lica nisu se uskladili u potpunosti sa istim, pa ovu priliku koristimo i kako bi objasnili na koji način svoje poslovanje u potpunosti treba da prilagode da bi se uskladili sa svim zakonskim regulativama. Zakoni se usklađuju sa zakonima Evropske unije i zemljama u okruženju. Potrebno je određeno vreme da kompanije prilagode svoje poslovanje koje će doneti brojne benefite. Na ovaj način zapravo dovešće do toga da pravna lica posluju daleko sigurnije, brže i efikasnije, ali naravno i uz niže troškove. Zahvaljujući predstavnicima kompanije Doklub servis Moj e-račun, privrednici Vršca obučeni su za samostalno upravljanje procesima izrade, slanja, primanja i obrade elektronskih računa u skladu sa važećim zakonima Srbije i svim polaznicima je na kraju predavanja uručena potvrda o uspešno završenoj edukaciji.